Pripremite se za crnu čaroliju. Najveća Elipso akcija godine. Crna čarolija u Elipsu od 6. studenog do 10. prosinca ili do isteka zaliha. Preko 2000 artikala po čarobnim akcijskim cijenama uz popuste do 40%, a na odabranih 100 artikala ostvarite dodatnih 10% popusta za plaćanje premium Visa karticom PBZ Karda u periodu od 14. do 20. studenog. Elipso, centar pozitivne energije.